Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Za kupovinu novog ultrazvučnog aparata sa Doplerom Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi dobio je od Uprave za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine 4 miliona 850 hiljada dinara. Ugovor o dodeli sredstava danas u Novom Sadu potpisali direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović i direktor Uprave za kapitalna ulaganja Nedeljko Kovačević. Autonomna pokrajina Vojvodina je preko Uprave za kapitalna ulaganja iz budžeta izdvojila više od 1,4 milijarde dinara za finansiranje 68 projekata u 39 opština u pokrajini, rekao je Kovačević. Sredstva su namenjena za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblastima lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, kulture, predškolskog i osnovnog obrazovanja i vaspitanja, razvoja sporta, saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda i zdravstvene zaštite. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji rasvetljeno razbojništvo izvršeno na štetu zaposlenih u trgovinskoj radnji u okolini grada i identifikovanje 40-godišnjak sa područja Stare Pazove koji se tereti za ovo krivično delo. Sumnja se da je maskiran i uz pretnju nožem. Od radnica protivpravno prisvojio dnevni pazar. Prilikom pretresa policija je pronašla odeću, fantomku i nož korišćene u izvršenju razbojništva. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Srbija je prošle godine od turizma zaradila 1,042 milijarde evra, izjavio je danas premijer Aleksandar Vučić. Srbija je tako prošle godine od turizma zaradila 200 miliona evra više od Crne Gore, rekao je Vučić. Crna Gora ima predivno more, planinske vence, Skadarsko jezero, sve što jedna prelepa zemlja može da ponudi. Srbija se nije nikad isticala turizmom, to nije najvažnija privredna grana, ali smo u 2016. godini zaradili 200 miliona evra više od Crne Gore od turizma, rekao je Vučić. Vučić je na otvaranju sajma na kome se predstavlja 1100 izlagača iz 56 zemalja, među kojima su i Kina, Rusija i Indija, čestitao Beogradskom sajmu i Ministarstvu turizma na odličnim rezultatima. Iako u nekim drugim sredinama zbog dugovanja državnih apotekarskih ustanova ima problema u snabdevanju lekovima, staropazovačke apoteke su uglavnom snabdevene. Lekove izdaju i na recept, a ukoliko nešto nemaju, u stanju su veoma brzo da nabave, ako leka ima na tržištu. Angelina Mraković, načelnica službe za farmaceutsku delatnost, kaže da su apoteke staropazovačkog doma zdravlja dobro snabdevene, da imaju i neregistrovane lekove sa D-liste po koje su pacijenti donedavno išli u Sremsku Mitrovicu i Beograd. Pazovački apotekari jedinstveni su u stavu da građani nemaju razloga za stvaranje zaliha. Za 3 nedelje trajanja humanitarnih akcija za Stojana Radeku prikupljeno je 117.688 evra, što je malo više od trećine potrebnih sredstava za njegov odlazak u Nemačku na transplantaciju koštane srži. Sa akcijama se nastavlja, većina najavljenih kulturnih programa biće humanitarnog karaktera, a od juče svako može da pomogne i slanjem SMS poruke na broj 7838 sa svih mreža. Učenici gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove i ove školske godine učestvuju u projektu Viki gimnazijalac koji organizuje Wikimedia Srbije, a ideja projekta je da se učenici gimnazije upoznaju sa Wikipedijom, najvećom online enciklopedijom na svetu, njenim prednostima i uređivanjem i da nakon obuke uz pomoć profesora pišu članke koji će biti slobodni i svima dostupni. Kao početna faza ovog projekta u samoj školi održana je radionica za 15 đaka prvog i drugog razreda. Prilikom savladavanja zadataka na računaru učenicima su pomagali profesorke računarstva i informatike Vesna Smuđa i Dušanka Galičić i profesor matematike Miroslav Đovčoš. Đaci su veoma brzo i uspešno rešavali postavljene zadatke, što je primetio i voditelj radionice Nebojša Ratković, menadžer obrazovnog programa Wikimedia Srbije. Prepoznavši problem nezdrave ishrane koja je postala jedan od gorućih problema u svetu i kod nas, Crveni krst Stara Pazova otpočeo je seriju predavanja na ovu temu. Prvo je održano sinoć vezano za ishranu nakon 65. godine. Nutricionistkinja Marina Šašić objasnila je da je vrstu i količinu hrane potrebno prilagoditi životnom dobu i da ishrana starijih osoba više ne može da se bazira na istim namirnicama kao pre. Slična predavanja biće održana i u drugim mestima opštine, a Crveni krst planira da o zdravoj ishrani edukuje i decu u vrtićima i u školama.
U zaostaloj utakmici 16. kola druge lige grupa B košarkašice Stare Pazove poražene su sinoć kod kuće od Beočina sa 78-50. Dva kola pre kraja prvenstva pred play-off Beočin je prvi na tabeli sa 28 bodova i obezbedio je prvo mesto pred doigravanje. Stara Pazova je druga sa 25 bodova i također će u nastavku prvenstva igrati za plasman u prvu ligu. U narednom kolu u subotu Stara Pazova će igrati u Zemunu protiv ekipe GR Basket. Vreme će sutra biti umereno oblačno sa sunčanim intervalima, povetarcem i povremenom kišom. Minimalna temperatura 3, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.